Hvala poštovani predsedniče, ambasadore Fabrici, kolega Momiroviću, poštovani ambasadori iz evropskih zemalja. Danas je još jedan važan, mali, ali za nas vrlo značajan korak na evropskom putu, zato što evropske integracije nisu samo pregovori po poglavljima, već su ti pregovori po konkretnim poglavljima. Između ostalog imamo i poglavlja koja se tiču i transporta i transevropskih mreža. Svaki projekat koji finansiramo iz sredstava Evropske unije, takozvanih IPA fondova na koje imamo pravo kao pristupna zemlja već godinama, pokazuje koliko je Srbija u prethodnim godinama radila, dakle, na uspostavljanju sistema za korišćenje fondova, kako bismo i za nekoliko godina, ja očekujem kada postanemo članica Evropske unije, mogli na pun način i sadržaja način da koristimo za razvoj Srbije strukturne fondove Evropske unije koji su znatno veći nego ovi koje danas imamo kao zemlja koja pristupa. Ovaj projekat je projekat koji se uklapa u tu novu agendu i novu viziju i Evropske unije i Zapadnog Balkana, dakle povezivanja, ali povezivanja koje vodi ka rastu. Ka rastu, dakle, i našeg BDP-a i, dakle, obimu poslovanja i novim radnim mestinama i smanjivanju troškova, a i onoga što je nova tema, važna politička tema, ekonomska tema i društvena tema, a to je ekologija i zaštita životne sredine. Ovaj projekat smo zato uvrstili kao jedan od prioritetnih u 2015. kada smo programirali, dakle, predpristupne fondove i evo, kao što je rekao ambasador Fabrici, pet godina kasnije sve je pripremljeno, to je veliki posao, to je zahtevan posao i danas možemo da počnemo sa realizacijom.